Pavle završao osnovnu školu u Blatu kao odlikaš, zatim gimnaziju u Pirotu, a potom upisuje pravni fakultet u Beogradu. Tu ga zatiče rad. Posle aprilskog sloma bivše Jugoslavije, obreo se u Blatu, a juna 1944. godine ilegalno prelazi u Belu Palanku jer ga je bugarski namesnik stalno proganjao i maltretirao. Povezuje se sa Jovanom Čirićem Nikolom, članom Komiteta komunističke partije Jugoslavije za Belu Palanku, Pirot i Lužnicu. Po dolasku u Resnik primljen je u Komunističku partiju Jugoslavije početkom septembra 1941. godine. Aktivno je radio u partizanskoj štampari u Resniku, a potom je boravio u Belim vodama radi održavanja veze sa simpatizerima pokreta iz Pirota. Po zadatku partije prelazi u Nišavsko-Svrljiški odred i održava vezu između ovog i Babičkog partizanskog odreda. U letu 1942. godine biva ranjen i upućen u Blatu na lečenje, gde je koliko su mu zdravstvene mogućnosti dopuštale obavljao ilegalni rad. Marta 1943. godine, zajedno sa Dušanom Taskovićem Srećkom, sekretarom povereništva KPU za Niški okrug, prelazi u Timočku krajinu. Avgusta iste godine, zajedno sa Nišavskom četom Nišavsko-Svrljiškog odreda, odlazi na teren Pirota i uspostavlja vezu sa opštinskim komitetom KPU Vranje. Oktobra 1943. godine u Studeni određen je za sekretara Lužničko-Nišavskog komiteta KPU. Početkom maja 1944. godine postaje sekretar Centralnog komiteta KPU za Srez Nišavski, a jula te godine primljen je za član Okružnog komiteta KPU Pirot, kada preuzima i dužnost načelnika OZNE za okrug Pirotski. U noći između 1. i 2. novembra 1944. godine poginuo je nesrećnim slučajem na dužnosti.